zašto se i u 21. stoljeću kriju činjenice o stradanjima civila i svećenika od strane nacista i komunista tijekom i nakon Drugog svjetskog rata, na koji način su Franjevci spašavali Srbe, Židove, Hrvate i Muslimane od ustaškog terora, kako su izgledali posljednji dramatični dani i sati prije dolaska partizana u hercegovačke općine, zašto su komunisti masovno ubijali Franjevce, je li postojao sličan obrazac ubijanja svećenika u Hercegovini sa Staljinovim istrebljenjem poljske inteligencije u Katinskoj šumi. O tim i drugim pitanjima na dane kada su u 45. godine komunisti odveli i ubili Franjevce zajedno s provincijalom doktorom znanosti Fraleom Petrovićem, za Kompas radio televizije Herceg Bosne govori Frante Marić. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.